Da bi ove godine imali sigurniju proizvodnju, poljoprivrednici treba da osiguraju svoje useve. Sremsko-Mitrovački u ovoj godini u tome imaju pomoć tamošnje agencije za ruralni razvoj, koja je obezbedila 5 miliona dinara za podsticaje za premije osiguranja useva plodova, višegodišnjih zasada rasadnika i životinja u ovoj godini. Maksimalan iznos podsticaja po jednom korisniku iznosi 20.000 dinara. Pravo učešća na ovom konkursu, znači, imaju svi nosioci registrovanog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koje su osigurana. Prijava na konkurs traje do 15.11.2020. godine i ono što je veoma važno napomenuti jeste da sredstva koje korisnici ostvare po ovom konkursu mogu kumulativno da se koriste sa sredstvima Uprave za agrarna plaćanja, znači po istom osnovu jedno ne isključuje drugo. To je vrlo bitno da napomenemo. Osiguranje useva postalo je veoma važno u poljoprivrednoj proizvodnji, što pokazuje i interesovanje poljoprivrednika iz prethodnih godina. Upravo zbog toga ovaj konkurs je jedan od najznačajnijih. Naravno, ovaj konkurs je i raspisan upravo iz tog razloga, pošto postoji veliko interesovanje poljoprivrednika. Naravno, mi smo tu kao servis poljoprivrednicima da im popunimo, pomognemo što se tiče svih aplikacija, ne samo po pitanju ovog konkursa, nego apsolutno po pitanju svih konkursa koji su sa svih nivoa vlasti, da li je to pokrajina ili republika. Ovome dodajemo podatak da je maksimalan iznos po jednom gazdinstvu 20.000 dinara, a za premije osiguranja useva i životinja obezbeđeno je 20%, dok je za osiguranje povrtarskih i voćarskih biljnih vrste vinove loze taj iznos 10%. Recimo i to da je konkurs za ostvarivanje prava na podsticaje za premije osiguranja useva, plodova, višegodišnjih zasada rasadnika i životinja otvoren do 15. novembra ove godine.